Mičić je na tradicionalnom prijemu u gradskoj upravi za pobjednike na republičkim takmičenjima u sportu ocijenio da su nagrade potvrda dobrog rada i u van nastavnim aktivnostima u bijeljinskim, osnovnim i srednjim školama. Naša djeca su u vrhu Republike Srpske i mi smo danas odabrali ove iz sportskog dijela, gdje su odbojkačice poljoprivredne škole bile prve u Republici Srpskoj, fudbalerke iz ekonomske škole je također prve u Republici Srpskoj i ova djevojka Bošnja koja je prva u bacanju kugle. To su siguran dokaz da su u dobrom stanju sportski tereni, da je infrastruktura odgovarajuća, da su ljudi odgovorni i da imamo talentovanu i pametnu djecu. Ženska ekipa ekonomske škole u Bijeljini stigla je do zlata na republičkom nivou bez ijednog poraza, a član tima Nikolina Milović proglašena je za najboljeg igrača na regionalnom i republičkom nivou. Maturant ekonomske škole u Bijeljini Damjana Bošnjak osvojila je zlato u atletici. Dio je ekipe koja je osvajač zlatne medalje u malom fudbalu i nagrađena je kao najbolji golman Republike Srpske. Ove godine sam sa ekonomskom školom osvojila i opštinsko i regionalno i republičko takmičenje. Bila sam najbolji igrač na regionalnom i republičkom takmičenju, što je bitno pomenuti, to smo se osvojili bez jednog poraza, a to ništa ne bi uspjela bez moje ekipe i želim da se zahvalim svima, također i profesorima koji su nas podržavali u svom tome. Bili smo prvi u Republici Srpskoj u malom fudbalu, gdje sam zabilježila jako dobru partiju, dobila sam nagradu za najboljeg golmana Republike Srpske. A što se tiče atletike, ove godine sam uzela opštinsko, regionalno i evo republičko takmičenje u Banja Luci. Iako je bilo prilično teško, ženska ekipa poljoprivredne i medicinske škole u Bijeljini osvojila je prvo mjesto u Republici Srpskoj u odbojci, a u svom timu imaju 10 djevojaka koje igraju za prvi tim gradskog kluba Radnik. Iskreno nismo se nadali da ćemo biti prvi, ali imali smo Banja Luku u polufinalu i gradsko u finalu i dobili smo 2-1. Ministarstvo porodice, omladine i sporta svake školske godine realizuje niz značajnih aktivnosti kako bi školski sport u Republici Srpskoj bio što organizovaniji i masovniji, a sve u cilju fizičkog angažovanja učenika i stvaranja navike za redovnim bavljenjem fizičkim aktivnostima.